Slede vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da očekuje dolazak francuskog predsednika Emanuela Makrona u Srbiju početkom decembra. Predsednik je poručio da bi dugoročni mir i stabilnost bili od ogromnog značaja za bolji život građana i ekonomije regiona, kao i ulazak Srbije i drugih zemalja Zapadnog Balkana u Evropsku uniju. Vučić je to izjavio na zajedničkoj konferenciji za novinare sa francuskim senatorom Olivierom Kadikom, sa kojim je, kako je naveo, više nego ikada ranije razgovarao o ekonomiji. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović izjavio je da je danas šefa Interpola Menga Hongvea obavestio da će Srbija svim državama članicama pred Generalnu skupštinu uputiti pismene argumente i činjenice zbog kojih Kosovo ne treba da postane članica te međunarodne organizacije. Stefanović je na zajedničkoj konferenciji za novinare sa Hongveom rekao da će akcenat argumenata biti na rezoluciji Interpola o jasnim smernicama, procedurama i kriterijumima za članstvo, koja kaže da samo država članica Ujedinjenih nacija može da postane član te međunarodne organizacije koja se bavi policijskom saradnjom. Tek što je počeo da se primenjuje novi zakon o finansijskoj podršci porodicama s decom, već su se pojavili prvi problemi. Mnoge majke negoduju zbog niskih naknada za porodiljsko bolovanje. Ministarka zadužena za populacionu politiku Slavica Đukić-Dejanović rekla je za RTS da vlada traži rešenja da minimalna primanja budu veća. Kako bi ostvarila punu platu na porodiljskom bolovanju, neophodno je da žena bude u radnom odnosu sa istom platom punih 18 meseci pre otvaranja trudničkog bolovanja. Mlade majke koje su se tek zaposlile nemaju nikakvu šansu da dobiju ni minimalna primanja tokom porodiljskog odsustva, ostaće sa 900 dinara mesečno. Gostujući u dnevniku RTS-a, Slavica Đukić-Dejanović je rekla da broj onih žena koje su dobile povećane naknade je ogroman i neka kašnjenja koja stvaraju prvu vrstu. Zabune su zbog toga što će do kraja ove budžetske godine sve majke koje su rodile drugo, treće, četvrto dete dobiti naknade. 10.000 za drugo dete do dve godine i do desete godine deteta, 12, odnosno 18.000 za treće, odnosno za četvrto dete. Svečano uručenje ugovora o dodeli bespovratnih sredstava namenjenih preduzetnicima koji su ispunili uslove opštinskog javnog konkursa za podršku razvoju preduzetništva na teritoriji Staropazovačke opštine biće održano sutra u Velikoj sali Bele zgrade sa početkom u 11 časova. Ove godine bespovratna sredstva u iznosu od 50.000 dinara dobit će 100 preduzetnika sa teritorije opštine. Ciljevi ovog vida opštinske pomoći preduzetnicima su jačanje konkurentnosti, unapređenje tehnoloških procesa, proizvoda i usluga, povećanje vrednosti i obima prometa, smanjenje troškova, finansiranja proizvodne opreme i repromaterijala. Javnim konkursom za podršku razvoju preduzetništva mikro i malih pravnih lica Staropazovačka lokalna samouprava opredelila je 5 miliona dinara podrške namenjenih isključivo za nabavku nove ili polovne opreme i mašina, specijalizovanih alata, repromaterijala i sirovina. Opština Stara Pazova i Nacionalna služba za zapošljavanje su raspisali konkurs za zapošljavanje i samozapošljavanje, odnosno za lica koja žele da otvore radnju i poslodavce koji žele da zaposle lica. Javni poziv je otvoren do 14. septembra. Uz to, Nacionalna služba za zapošljavanje poziva sve poslodavce koji mogu na najbližoj ispostavi ili sajtu da se informišu o programu obuka na zahtev poznatog poslodavca. Poziv traje do kraja tekuće godine jer služba ima mogućnost da finansira poslodavce koji žele da obuče lica za konkretna radna mesta. Tribina na temu zaštita od nasilja u porodici u svetlu zakona o sprečavanju nasilja u porodici i prava žrtava koja se realizuje u okviru projekta Imam pravo na zaštitu biće održana sutra u prostorijama mesne zajednice Banovci Dunav sa početkom u 19 časova. Tribinu realizuje Centar za socijalni rad Stara Pazova pod pokroviteljstvom Pokrajinskog sekretarijata za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova, a na istoj će između ostalo govoriti socijalni radnici, predstavnici osnovnog javnog tužilaštva u Staroj Pazovi i policijska inspektorka policijske stanice u Staroj Pazovi, od kojih će zainteresovani moći dobiti odgovore sa problemom porodičnog nasilja. Književno veče sa učesnicima druge književne kolonije čiji domaćin opština Ruma održat će se sutra u sali Narodne biblioteke Dositej Obradović u Staroj Pazovi sa početkom u 19 časova. U okviru tribine svoje stihove, prozu, eseje predstavit će šest književnika učesnika kolonije koje organizuje Gradska biblioteka Atanasije Stojković u Rumi u saradnji sa Narodnom bibliotekom Srbije pod pokroviteljstvom opštine Ruma. Tokom 5 dana susreti se pored Stare Pazove održavaju i u Pećincima, Inđiji, Šapcu i Rumi.
U Vojki sutra 12. septembra u periodu od 8.30 do 12.30 zbog elektromontažnih radova bez električne energije ostaće potrošači u sledećim ulicama. Karađorđevo od broja 9 do broja 36 i od broja 16 do 44. Sokače do broja 15, Stevana Popova od broja 14 i 19 do ulice Sestara Grujić, ulica Nova Nikole Filipina do Janka Čmelika, Grobljanska, Karađorđevo od broja 46 i 37 do Grobljanske, Baštovanska, Majur, Sestara Grujić od broja 16 i 21 do kraja. U slučaju lošeg vremena radovi će biti odloženi, a elektrodistribucija najavljuje radove na elektromreži sutra i u Golubincima, kada će u vremenskom periodu 9.30 do 13.30 bez struje biti sledeće ulice: Grobljanska od Đurđevske do ulice Nikole Tesla, Vojvođanska i Sremska. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Srpski teniser Dušan Lavić, prvi adut reprezentacije protiv Indije za opstanak u svetskoj grupi Davis Kupa, rekao je da svi u ekipi imaju veliki motiv jer možda igraju jedan od poslednjih pred domaćom publikom meč zbog promene sistema takmičenja. Jedva čekam da meč počne, uželao sam se reprezentacije i svega što ona nosi sa sobom. Od timskog duha, zajedničkih trenutaka sa timom, svega onoga čega nema kada smo sami na individualnim takmičenjima. Reprezentacija je nešto posebno i neprocenljivo. Drago mi je što sam zdrav i spreman da se ponovo takmičim za Srbiju i drago mi je da smo domaćini, rekao je Lajović, a prenosi sajt TSS. U Bugarskoj i u Italiji je počelo svetsko prvenstvo za odbojkaše. Reprezentacija Srbije će prvi meč odigrati sutra, a prvi rival će biti selekcija Sjedinjenih Američkih Država. Sutra nas očekuje pretežno sunčano i toplo vreme sa temperaturama iznad prosečnih za ovo doba godine. Maksimalna dnevna u Staroj Pazovi sutra 29 stepeni. Sa vremenskim podacima završavamo vesti. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.